U Predarskoj galeriji 96. sinoć je održan koncert klasične muzike Lidije Bojnović i Željke Jovanić. Ovo je treći nastup u okviru koncertne turneje dvije umjetnice iz Banja Luke. Uz bogat muzički repertoar, Prijedorčani su uživali u kompozicijama Baha, Prokofjeva, Dvoržaka i Vjenjavskog. U publici gosti iz drugih gradova Srpske. Svi u publici mogu da uživaju slušajući jako raznovrstan repertoar. Ono što možemo reći, uvijek je koncert lijep kada to izvode profesionalci. U okviru koncertnog ciklusa dvije umjetnice svoj rad do sada su predstavile publici u Gradišci i Banja Luci. Nastupe prate i skromne želje. Svakako da budu uspješni koncerti, svaki je lakši. Prvi su uvijek najteži dok se sve to uklopi i dok se stekne kondicija, a posle nadam se da ćemo sve više uživati. Već godinama sarađujemo u sklopu akademije, Željka je bila moj korepetitor godinama, tako da imamo tu neku zajedničku saradnju, ali ovo je negdje tek naš treći zajednički koncert. Vrhunske likovne izložbe, gosti iz oblasti književnosti, ali i muzički nastupi, još jednom je potvrđeno pečat su Prijedorske galerije. Večeras imamo dve izuzetne umjetnice, pijanistkinju i violinistkinju, i mi nastavljamo dalje. Dvije umjetnice iz Banja Luke već planiraju nove koncerte. U januaru će se predstaviti publici u Beogradu i Novom Sadu.